Kola srpske lige grupe Zapad između Takova i Omladinca iz Zablaća. Stupa u sastavu na golu sa brojem 90 David Rosić, Nakić, David Milinković, Luka Đurakić, Pavle Bogdanović, Mladen Bernić, Stefan Petrović. Ajmo, bravo si! Odiša lopta za Mirkovića. Udarac sa ivice 16 terca. Odliča lopta za Jelića, opasan napad u Mladinca po levoj strani. Bojan Jelić, dobar dribling, udarac, međutim, Sara Kudanović. Dobar centar šut, Nešić, prilika za Takovo! Offside pozicija. Slon udarac za Takovo, centrira Pavlović na prvu stativu. Velika prilika za Takovo, pokuša i Mirković glavom. Stojadinović kreće napred. Savić prihvata loptu, Savić. Jelić, velika šansa, Savić, udare Savića. 1-0 vodi ekipa Mladinca. Savić, došao je dote Savić, udare Savića. Maksimović. Ovo trenutka kraj prvog polovremena. Još jednom sportski pozdrav sa stadiona Kraj Despotovice. Očekujemo početak drugog polovremena fudbalske utakmice Srpske lige grupe Zapadoća. Nešić uspio da primeri loptu. Nešić šutira. Brani Rosić. Jočović. Dupli pas sa Nešićem. Jočović. Prilika je za Takovo. Korner. Nešić, nabačen loptu 16 terac, prilika je za Takovo. I dalje traje opasnost pred golom. Gosti u korner. Tošković, Jakovljević. Centrira Jakovljević Oštar, centar šut. Prilika je za Takovo. Sve karte. Goran Đukić baca u napad. Jelić. Bogdanović, udarac Bogdanovića, pored gola. Nešić, dobar centar, šut, šansa za Takovo. Jakovljević, dobra kvarka Jakovljevića. Grković šutira, Grković pored gola. Nešić, možete bi mogo poslati Jočović, za centar šut, prilika je za Takovo, gol! Nešić centrira. Bari. Jakovljević. Udarac Jakovljevića. Brani golman. Šanse za Ristića. Mirković. Isu. Kraj utakmice. Takovo. Omladinac 1-1.